Uvaženi gledaoci, dobroveče iz studija informativnog programa televizije Nikšić, pratite Vink. Višedecenijski problem deponije Mislov Do, gdje se na godišnjem nivou odlagalo oko 20.000 tona različitog otpada, kako su saopštili iz opštine Nikšić, konačno je riješen. Mislov Do je zatvoren za odlaganje otpada. Iako još uvijek ima unutrašnjih požara koji bi trebalo da budu ugašeni narednih dana, poručuju da će konačno biti stavljena tačka na jednu od većih ekoloških crnih tačaka u Crnoj Gori. Odlaganje gradskog otpada na deponiji Mislov Do na površini od oko 2 hektara počelo je 2003. godine. Tada je rečeno da će deponija biti privremenog karaktera i zatvorena nakon 5 godina. Međutim, tek nakon 21 godine vidljivi su konkretni rezultati u rješavanju ove crne tačke Nikšića i Crne Gore. Deponija Mislov Do je zatvorena za odlaganje otpada. Početkom avgusta na sastanku ministra ekologije, održivog razvoja i razvoja Sjevera Damjana Ćulafića sa predsjednicima opštine i skupštine opštine Nikšić, Markom Kovačevićem i Nemanjom Vukovićem, dogovoreno je zatvaranje deponije, kaže Mitar Goranović, potpredsjednik opštine. Tu smo dogovorili da za sad, dok je zatvoren Mislov Do, da pretovarna stanica, odnosno transfer stanica, bude u hali Željezare. To se sve odvija po svim pravilima i po rješenjima koje je donijela Agencija za zaštitu životne sredine. Dakle, sve se dešava planiranom dinamikom. Smeće se našim kamionima komunalnog preduzeća odvozi u halu Nikšićke željezare, gdje se pretovara i kamionima veće kapaciteta odvozi na deponiju livade. Znači, to će se dešavati sve dok se ne izgradi centar za upravljanje otpadom. Dakle, tu smo zaključili da je to održivo rješenje. Procjena da se u Mislovom Dolu na godišnjem nivou deponovalo oko 20.000 tona različite vrste otpada dovoljno govori o kakvom je problemu riječ i koliko se ugrozila životna sredina. Problem je postao još veći kada su se posljednjih godina počeli na deponiji manjim ili većim intenzitetom pojavljivati požari. Stoga bi, smatra Aleksandar Perović iz NVO Ozon, koji su između ostalih godinama upozoravali na opasnosti koje prijete od ove deponije, zaštita životne sredine trebalo svima da bude zajednički imenitelj. Dobili smo od Svjetske banke bespovratna sredstva za izradu studija koje će da budu vodič kako se održi upravljanje otpadom na teritoriji opštine Nikšić i u svim drugim opštinama u Crnoj Gori, gdje ćemo imati neke, da tako kažem, ispitivanje nekih novih tehnologija kako se ne bi deponovalo, nego bi se otpad prerađivao, da li u energiju, da li u neke druge stvari, ali uglavnom ono što je najvažnije jeste da je se ovo saniralo, da se više ne ponavlja i da građani shvate da je urađen zaista veliki posao. Znači, za 3 godine se sad vidi šta smo ovdje uradili, ali niko ne vidi koliko smo morali dokumenata da napišemo, koliko smo morali sastanaka da imamo. Perović ističe da još uvijek ima unutrašnjih požara koji bi trebalo da se ugase narednih dana kako bi se konačno stavila tačka na problem deponije Mislov Do. Prethodnih godina, kada su bili aktivni površinski požari na ovoj deponiji, za posljedicu smo imali izraženo aerozagađenje. Dim koji je znao danima da prekrije grad, podsjeća Perović. 2020. godine nikad ne mogu zaboraviti, tada je 8 dana u avgustu bilo veliko aerozagađenje, upravo kao posljedica požara na Mislovom Dolu i na Pustom licu i okolnim krajevima. Znači, definitivno, ovo priroda mora sama da sanira. Mi smo uradili što je, tako kažem, nauka dozvolila da se naspe posebnim materijalima, da se ugase taj metan u unutrašnjim požari. Ovo će da se izravna, da se sanira, da se zeleni. Po prvi put je neka lokalna samouprava izašla partnerski u saradnji sa civilnim sektorom, konkretno sa našom organizacijom. Sve smo zajedno dogovarali, sve smo uradili po zakonu. Remedijacija ovog prostora, smatra Perović, trajeće godinama, ali to jedino može priroda da odradi. Ostaje nada da ćemo svi izvući pouku i da se više neće praviti divlje deponije, koje ne samo što zagađuju prirodno okruženje, već i utiču na zdravlje stanovništva, kao i da je rečenica "opet gori Mislov Do" otišla u prošlost. Uprava za kapitalne projekte raspisala je tender za adaptaciju dječjeg dispanzera u Nikšiću, saopštila je poslanica Demokratske Crne Gore Anđela Vojnović. Vojnović ističe da je još u decembru prošle godine ispred Demokratske Crne Gore zatražilo da se u državnom budžetu opredijeli 600.000 eura za ovaj projekat, što je i prihvaćeno, a sada se konačno iskoračilo dalje. Nakon mnogo decenija čekanja naših skorašnjih zalaganja i aktivnosti, sve smo bliže ostvarenju našeg cilja, a to je dobiti neophodne uslove, kvalitetnu uslugu i sigurno i toplo okruženje u kojem će se djeca Nikšića, Šavnika, Plužina i Žabljaka lakše nositi za njih i onako traumatičnim zdravstvenim poteškoćama, istakla je Vojinović.
Predsjednik Crne Gore Jako Milatović kazao je da vladu interesuje samo mišljenje kriptozajednice. Vladu, nažalost, ne interesuje mišljenje relevantnih institucija, napisao je Milatović na mreži X. Dodao je da je Centralna banka Crne Gore problematizovala zakon o razvojnoj banci. Milatović je prije nekoliko dana vratio parlamentu na ponovno odlučivanje zakon o razvojnoj banci Crne Gore, koji je Skupština donijela 17. augusta. Ovaj zakon je još jedan u nizu onih koji su Skupštini Crne Gore predloženi za razmatranje bez prethodnog obavljenog procesa javne rasprave. Na ovaj način stručna i zainteresovana javnost, kao i važni akteri finansijskog sistema poput Centralne banke Crne Gore, udruženja banaka i međunarodnih finansijskih institucija, isključeni su iz procesa njegove pripreme, naveo je Milatović u obrazloženju. Predsjednik Podgoričkog odbora pokreta Evropa Sad, ministar Saša Vujović, saopštio je da je taj politički subjekat pregovarao sa demokratskom Crnom Gorom, ali da finalna odluka nije donesena. Jasna je procedura, moramo sazvati sjednice glavnog odbora pa opštinskog odbora Podgorice i tek kada čujemo stav članova te dvije instance, onda ćemo moći donijeti konačnu odluku i imati zvaničan stav, istakao je Vujović. Zaključuje da bi sjednica trebalo da se održi u naredna dva dana, te da će tek onda imati jasan stav po pitanju koalicije na lokalnim izborima. Izbori u Podgorici bit će održani 29. septembra. Rok za podnošenje lista ističe 3. septembra. Za obrazovanje i razvoj prosvjete u Crnoj Gori vlada je predvidjela 100 miliona eura obezbijeđenih kroz plan rasta. Premijer Milojko Spajić je kazao da vlada pregovara sa Evropskom komisijom da dio saobraćajne infrastrukture bude izostavljen iz plana rasta i postane dio Zapadno-Balkanskog investicionog okvira, kako bi se na taj način oslobodilo dodatnih 100 miliona eura za prosvjetu. Ukoliko dogovor bude postignut, onda to znači da će Evropska unija kroz plan rasta u obrazovanje u Crnoj Gori uložiti ukupno 200 miliona eura. Premijer je kazao da se ove godine dešava rekonstrukcija 57 vrtića i škola ukupne vrijednosti oko 40 miliona eura, što iz budžeta, što kroz evropske fondove. Novi sistem ulaska i izlaska u Evropsku uniju stupit će na snagu 10. novembra ove godine. Svi putnici iz zemalja koje nijesu članice Evropske unije morat će da registruju ulazak i izlazak iz zemalja Unije kao i područja Šengenskog sporazuma, tako što će ostaviti svoje biometrijske podatke, uključujući otiske prstiju, skeniranje lica i podatke o pasošu prilikom ulaska na teritoriju Unije. Nova pravila odnosit će se i na crnogorske državljane. Sistem pečatiranja pasoša uskoro će biti zamijenjen uvođenjem digitalnih kontrola svih putnika koji dolaze iz zemalja koje nijesu članice Evropske unije, najavila je Evropska komesarka za unutrašnje poslove i migracije Ylva Johansson. Uprava policije apelovala je na vozače da odgovornim ponašanjem i strpljivom vožnjom doprinesu svojoj i ukupnoj bezbjednosti u saobraćaju i smanjenju broja nezgoda sa najtežim posljedicama. Iz policije su kazali da se, pored pojačanih aktivnosti i prisustva saobraćajne policije na putnim pravcima, preventivnih ali i pojačanih represivnih mjera prema učesnicima u saobraćaju i brojnih apela, na putevima u Crnoj Gori samo u protekla 24 sata dogodilo više saobraćajnih nezgoda u kojima su poginule 3 osobe, od čega 2 pješaka. Iako se inkluzija u društvu sve više promoviše u različitim oblastima društvenog funkcionisanja, jedan od problema sa kojima se svakodnevno suočavaju osobe sa invaliditetom, posebno oni koji su učesnici u saobraćaju, je zloupotreba parking mjesta, koja su njima namijenjena, ali neobilježena ili slabo vidljiva parkirališta u užem gradskom jezgru Nikšića. Zbog toga, kako navode, moraju kružiti po gradu u potrazi za slobodnim mjestom. Mirko Miličić, korisnik kolica koji svakodnevno učestvuje u saobraćaju, navodi da ima loše iskustvo kada je u pitanju parkiranje u gradu. Nerijetko se dešava da su na tim mjestima koja su obilježena za osobe sa invaliditetom, da se parkiraju ljudi sa stranim tablicama, uglavnom su to neki bahati i bezobrazni vozači, tako da ih nazovem, koji se parkiraju na ta mjesta. Nerijetko su to i tablice naše domaće, Nikšić, Podgorica i tako dalje. Mislim da bi trebali da se pozabave tim problemom malo više,
da se sva ta mjesta propisno obilježe, kao i da se kontrolišu ljudi koji su parkirani na tim mjestima. Zoran Spasović iz nevladine organizacije Mozaik, koja se bavi pitanjima i problemima osoba sa invaliditetom, ističe da podrška lokalne samouprave, komunalne policije i parking servisa postoji, ali da bi trebala biti na većem nivou. Mislim da bi samo obilježavanje ovih mjesta za parkiranje, za osi, makar upola smanjilo zloupotrebu drugih vozača, jer vrlo često ljudi ne vide da je to mjesto ostavljeno za osobe sa invaliditetom. Obeležavanje horizontalne i vertikalne signalizacije u užem gradskom jezgru Nikšića je u toku, a i sekretarijata za komunalne poslove i saobraćaj navode da su komunalnom preduzeću dali nalog između ostalog i za obeležavanje parkinga za osobe sa invaliditetom, koje bi trebalo da bude završeno do 15. septembra. Ove godine nisu obilježavane, prethodne godine su obilježene i ukupno imamo u zoni naplate 1368 mjesta. Od toga mi smo dužni 5% mjesta da odredimo za osobe sa invaliditetom, međutim mi smo odredili 6,5% za osobe, tako da tih mjesta ima dovoljno. Na 20, znači, parking mjesta ide jedno mjesto. Mi smo se trudili da to bude na neki 17-18 jedno mjesto. Miloš Perović, direktor nevladine organizacije Alfa Centra, pojašnjava da su u saradnji sa lokalnom samoupravom i nemačkom organizacijom ASB realizovali aktivnosti u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju, a jedna od njih bila je postavljanje 15 pomoćnih znakova u centru grada. Želili smo negdje kroz jednu vrstu preventivnih aktivnosti, prvo da obilježimo ta mjesta sa jednom porukom, želiš li zaista da budeš na mom mjestu, skrenemo malo pažnje na to i da utičemo na svijest samih građana da zaista poštuju sva ona prava i obaveze koje osobe s invaliditetom imaju propisane i pravilnicima i opštinskim i državnim kada je u pitanju kretanju u saobraćaju. Komunalna policija svakodnevno kontroliše nepropisna parkiranja na mestima koje su predviđena za osobe sa invaliditetom i sankcioniše i kažnjava nesavesne vozače, navodi Veselin Čurović, načelnik komunalne policije, i dodaje da je kaznena politika regulisana pravilnikom na nivou države, te da je svaka opština na isti način primenjuje. Za nepropisno parkirano vozilo koje je na mjestu za invalide je kazna 60 evra, ukoliko se plati u roku od 8 dana, ona je 40 evra, s tim što vozilo koje premješta nepropisno parkirana vozila odveze to vozilo koje je nepropisno parkirano na tom mjestu i kazna je 65 evra plus kazna komunalne policije 60, odnosno 40 evra. Oni mogu da pozovu, najbolje je na broj mobilnog telefona 067-230-926, to je službeni broj koji je stalno sa patrolom. Naši službenici će odmah izaći na lice mjesta i jednostavno osloboditi to mjesto, tako da naši sugrađani koji imaju pravo da se parkiraju na tim mjestima mogu nesmetano da to urade. Iako nadležne službe i nevladin sektor radi na rešavanju ovog problema, ostaje pitanje da li je kaznena politika na državnom nivou adekvatna, jer vozačima i dalje ne predstavlja prepreku za zloupotrebu parkinga za osobe sa invaliditetom. Također, neophodno je da nadležne službe u budućem periodu redovno obnavljaju ova parking mesta kako ne bi postala nevidljiva za ostale učesnike u saobraćaju. Ministarka turizma Simonida Kordić posjetila je žičaru Kotor Lovćin i tom prilikom istakla da je riječ o uspješnom turističkom projektu koji je ove sezone zvanično počeo da radi u punom kapacitetu. Tokom ove sezone žičara je prevezla preko 100.000 posjetilaca. Posebnu pažnju je skrenula na dodatne sadržaje poput vožnje bobom, biciklizma, ponudu ugostiteljskih objekata, što je bitno za formiranje ponude kakvu očekuje savremeni turista. Ono što je značajno jeste da ovakva organizacija, ovakav projekat nije sam po sebi jedan spomenik jednom uspešnom projektu, već predstavlja i recept kako se i na drugim mestima u Crnoj Gori mogu na sličan način valorizovati i neka ranija ulaganja kao i budući projekti u turizmu. Mi znamo da su recimo zimske sezone veoma osetljive, posebno sa ovim globalnim zagrevanjem, da je pitanje imali snega, nemali snega, i da je upravo jedan model
model tamo gde postoji ili gde će postojati ovaj vid prevoza, znači prevoz žičarom, da je pametno otvarati dodatne sadržaje koji zapravo predstavljaju jedan poseban magnet, rekla bih, za turiste i koji zahtevaju ne neka prevelika infrastrukturna ulaganja, već više jedan modern, atraktivan pristup turizmu kroz koji se stvara jedna moderna i atraktivna ponuda. Sugrađanin Rajko Pavličević jedan je od iskusnijih voćara na teritoriji opštine Nikšić. U Gornjem polju na oko 10.000 kvadrata naš sagovornik ima oko 1200 stabala jabuka i krušaka. Voće koje ovdje rodi ne ide u prodaju, a najveći dio završi u rakiji koja se peče po tradicionalnoj recepturi. Rajko Pavličević iz Gornjeg polja, nadomak Nikšića, skoro 40 godina, bavi se uzgojem voća. Rajko ističe da posebno voli da uzgaja autohtone sorte, od kojih ima razne vrste jabuka, krušaka, trešanja. Ja se, mislim da blizu 40 godina, 35-40 godina, ja se bavim voćarstvom. To je jedno veliko iskustvo, naučio sam tako dalje. Znači, ako ne volite taj posao, nemojte ni pokušavati. Prvo morate biti svjesni da li imate ljubav prema tom poslu, da vam nije teško da orežete voće, da ga pratite. Ako to ne radite, nema uspjeha. Unaprijed mora čovjek biti svjestan da će biti u gubicima. Veliko znanje i iskustvo Rajko je primijenio u svom voćnjaku. Ističe da proizvode ne tretira hemijskim sredstvima. Objašnjava da voli ovaj posao. Šansa se ukazala. Zavisi od nas samih. Znači, nije od kog ne zavisi, zavisi svakog pojedinca. Ali u svakom slučaju, poljoprivredna je budućnost Crne Gore. Da li će to ljudi prepoznati, da li će to ministarstvo prepoznati, to je drugo pitanje. Da li su zainteresovani, ali u svakom slučaju to je budućnost Crne Gore. Voće koje ovdje rodi ne ide u prodaju. Najveći dio završi u rakiji, koja se peče po tradicionalnoj recepturi. Imam hladnjaču, ali izgleda došlo vrijeme da je najisplativije pretvoriti u rakiju. Znači, jer vi ne gubite ništa, ne reskirate, nije to kvarljiva roba, može da stoji dugo godina. Znači, ako ne možete da prodate jabuku ili krušku na tržište onako u svježem stanju, to se pretvara u rakiju i čeka se taj trenutak kad možete da realizujete. Gornje polje je, prema riječima Pavličevića, bogom dano za razvoj biljne proizvodnje. Klima povoljna, kiša dovoljno, zemlja vodopropusna, domaćini vrijedni. Župa u Nikšiću i Gornje polje su idealna mjesta za voćarstvo. Samo treba pokrenuti ljude, ako treba da dobiju i te subvencije i kredite, znači sve će tržište to da reguliše. Znači, ako ljudi misle, ako posade jednu jabuku ili krušku ili naprave, da to odmah sljedeće godine mora proći najmanje 4-5 godina da je počelo da radi. Ipak je to jedan period na koji ljudi nijesu navikli. Oni misle da to brzo treba da mu se vrati, ali potreba je najmanje taj period da bi počelo da mu se polako vraća, da bi mogao da se pojavi na tržištu. To ipak ljudi nešto ne mogu da shvate. Rajko je već zakoračio u 80-u, ali i dalje najveći dio poslova u voćnjaku obavlja sam. Iza ovog domaćina je uspješna karijera, ali i bogato životno iskustvo. Uz mnogo emocija i dobrog raspoloženja, sinoć je završen 15. Bedemfest, trodnevni festival u okviru kojeg je nastupilo više bendova i novih izvođača, ali i pravih potvrđenih regionalnih zvijezda, dokazalo je svu posebnost i vrijednost ovog festivala koji se održava na jedinstvenoj lokaciji Nikšićke tvrđave. Nakon dvije noći ispunjene dobrom muzikom i još boljom atmosferom, i treća noć Bedemfesta donila je odličnu zabavu. Posjetioci su uživali u nastupima raznih bendova. Festival je otvorio bend Mali Demon, čiji su stihovi i sjajna energija od samog početka podigli atmosferu. Napominju da je ovo izvrsna prilika za sve mlade umjetnike koji prvi put učestvuju na festivalu kao što je Bedemfest. Bilo nam je vrhunski, svi su sjajni, to su naši ljudi s obzirom da smo mi iz Herceg Novog, tako da zaista uživamo što nastupamo po prvi put kod nas u Crnoj Gori, tako da nam je zaista divna atmosfera do sada. Nakon njih na scenu izašao crnogorski bend Roba bez greške, poznat po svom specifičnom zvuku koji kombinuje rock, pop i funk. Član benda Rade Obradović ističe da su prvi put na festivalu koji ih je oduševio publikom i atmosferom, ali i samom organizacijom. Posle dugo godina beden se opet vratio u pravom sjaju, onako, tako da sinoć nisi imao gdje šibicu da staviš. Nadam se da će tako da završi večeras, mi smo zadovoljni.
našim nastupom i publikom uz par pehova malih nabijeni, žica, to, ali to su sitnice koje su prolazne, tako da. Da li vam je ovo prvi put na BD festivalu učestvujete? Na BDM-u nam je prvi put, inače učestvali smo neke promo svirke za Bilo festivala iz Podgorice i imali smo svirku u Podgorici na trgu za Novu godinu. A ovo nam je, ovako da kažemo, jedna posebna priča sad ovdje. Ljeto i Beden, Nikšić koji volim iznad svega. Grupa Keri nije mrtav, osnovana 2017. godine od strane gitariste i frontmena Mateja Đokića, basiste Matije Pešića i bubnjara Save Tomića, privukla je pažnju nastupima na raznim svirkama i muzičkim festivalima širom regiona, a ove godine su po prvi put nastupali i na Beden festivalu, zbog čega su posebno zadovoljni. Ovdje je divno, stvarno divno. Beden festival je stvarno prostor, je divan. Ja sam uvijek fan tih čudnih prostora za nastupi, kao kad nije ništa ono, kad je nešto čudno kao tvrđava ili tako nešto. Kažem vam, razmađao sam se skroz celo leto. Mi smo imali baš puno nastupa celo leta, ali uglavnom po nekim mestima koje smo već bili ili tako nešto. I onda smo uvijek imali neku našu publiku, tako da drago mi je da je večeras i ova publika bila u sličnom fazonu kao i naši fanovi. Hrvatska muzička zvijezda Ivana Ranilović Vrdoljak, poznatija kao Vana, prepoznatljivim hitovima kao što su Tek je 12 sati, Da ti nisam bila dovoljna, Ako je vrijedilo išta i mnogim drugim, oduševila je publiku i posjetila ih na nezaboravne pjesme iz 90-ih. Za našu televiziju izjavila je da je prvi put u Nikšiću. Nastupati nakon ovako brzog i žestokog benda prije mene, naravno se da se to zove Fusion. Prvi put u Nikšiću? Jesam, prvi puta sam, evo, prvi puta na BDM festivalu i prvi puta u Nikšiću i vrlo mi je zanimljivo. Da li ste uspjeli malo obići Nikšić? Vrlo kratko, danas prije podne, zapravo najviše me zanima jezero, nadam se da će sutra malo uspjeti pogledati tu ljepotu. Tokom završne noći 15. BDM festivala nastupala je Tanja Jovičević uz pjesme Nađi me, Crni ples, ali i numere drugih izvođača kao što su Ti si sam moj bol, koje su svi pjevali u glas. Zavijesu novogodišnje izdanje festivala spuštio je Vudu Popaj, muzičar prisutan na sceni skoro 30 godina, jedan od najvećih rep zvijezda u regionu i autor legendarnih hitova poput Karantin, Otmičar i Katrin. Petar Šundić, organizator festivala, zadovoljan je kako je sve proteklo. Što je počeo, ono se završava, ali stvarno mogu da kažem od laganog nekakvog uvoda, tačno onako kako smo mi to i zamislili, čime smo htjeli. Ponovit ću se, ali sa razlogom da nekako ukažemo na potencijale ovog prostora i na sadržaje, na tipove sadržaja koji mogu biti održani na ovom prostoru. Evo, baš smo iznad male pozornice. Ono što je najznačajnije produkt ovog godišnjeg i jubilarnog 15. izdanja, tog neprekinutog niza naših rezultata i rada, to je zapravo sve ono što je važno, a to je da tvrđava mora da živi. Šundić ističe da bez podrške opštine Nikšić Benefest ne bi bio moguć, te im je izrazio veliku zahvalnost uz očekivanje da će i naredne godine na gradskoj tvrđavi biti dobra atmosfera po kojoj je ovaj festival i poznat. Pri informacija o vremenu i jedna vijest iz sporta, utakmicama petog kola danas je nastavljeno takmičenje u Meridianbet prvoj crnogorskoj fudbalskoj ligi. Sutiska je gost Bokelja od 20 sati. Povezanost osjetimo na daljinu, ona ne poznaje prepreke. I zato ostanimo povezani uz Mtel 5G, mreža koja mijenja svijet. Sutra pretežno sunčano, popodne umjeren do pojačan razvoj oblačnosti koji lokalno uglavnom u planinskim predjelima može usloviti kratkotrajnu kišu. Vjetar slab do umjeren, najviša dnevna temperatura u Nikšiću 32 stepena. Toliko od redakcije informativnog programa, uvaženi gledaoci. Hvala na ukazanom povjerenju i naravno ugodan ostatak dana uz program Televizije Nikšić.